Allah. Ko oprašta grijehe ako ne Allah? Allah je taj koji oprašta grijehe i samo se traži oprost grijeha od Allaha. Ako napraviš u međuvremenu neki haram, nešto što je Allah zabranio, ako prekršiš Allahovu naredbu pa povrijediš nekog čovjeka, neku osobu, u tome znači trebaš tražiti izvinjenje od ovoga. Da se ono što se u nas kaže da traži halala, a ne znači da se moli njemu da mu oprosti grijehe taj čovjek, jer oprost se traži od Allaha subhanahu wa ta'ala. Ali ovi kaže da su oni oprostili njima, toj stranci su oni oprostili, kaže, zbog ovog hrabrog poteza, oprostili smo stranci vefd sve njene pogreške. E, sve pogreške. Sav kufr ših što čini, oni su oprostili. A pazi, i kad bi ovo moglo da se desi, da u nekim muslima može čovjek da čini širk, kufr, kao što ih vanđe zagovarali, da može čovjek neka čak da oprašta grijehe tako da čini kufr širk. Kad bi i sad rekli da se to može, opet u ovome slučaju to ne bi bilo moglo, zato što su oni samo rekli ne važi ugovor, ali su nastavili da sude po kafirskom zakonu, trpaju u lemu zatvor, da muče muđahide i sve tako. Znači oni stotine kufrova rade, inače, bore se za demokratiju, bore se za kafirski sistem, zabranjuju šarijat, znači i kad bi ovi taman, kad bi se mogao kufr činiti opraštanjem grijeha, opet bi bili, opet onda ne bi smio doprostiti, zato što samo jednu stvar ako učiniš nisi postao musliman. Imaš tamo nekoga arapskog taguta vladara. Kaže on, ja sam počeo sada klanjam. Dobro, još uvijek si kafir. Kako? Pa prodaješ naftu za oružje kafirske tenkove i topove. Avione to ide sve na njihovi kamioni, jel ide na naftu muslimana, prodaješ njim oružje. Ne smiješ to raditi, ne smiješ im prodavati rude da oni prave svoje oružje. Kad znaš da su u ratu s nama, ne smiješ. Aha. Pa kaj, evo sad ja i postim. Jes, kaže, ali sudiš po šajtanovom zakonu. Znači, to što lično čovjek ima neku vezu, što ima neke ibadete, ne čini ga muslimanom, mora ostaviti u potpunosti kufar širk. Mora se vjera ispovjedati samo u ime Allaha. Samo se Allah subhanahu wa ta'ala mora i smije i može obožavati. I treba da se obožava. A ne da se miješa malo kufra, malo imana, malo širka, malo islama. Nema to. Ko to pomiješa, on je potpuni kafir. To znamo jel, iz kuranskih ajeta, mnogih iz hadisa, također iz kuranskog ajeta, iz sure Jusuf, gdje Allah subhanahu wa ta'ala kaže, znači većina njih vjeruje u Allaha kao mušici. وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ. Znači, većina njih ne vjeruje u Allaha osim kao mušici. Oni u Allaha vjeruju, u Allaha subhanahu wa ta'ala vjeruju, osim, ne vjeruju osim kao što mušici vjeruju. Tako ovi ihvanđe, ovi mušici, tako vjeruju, misle da mogu da opraštaju grijehe. Bismillahirrahmanirrahim. Nastavljamo govor o ovoj ihvanđijskoj sekti. Projekcija njihova je u Bosni. Ovi MM ili MM, mladi muslimani, danas su to stare kerine, veliki mrzitelji suneta Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Kaže ovaj umišljaj ovih vanđija tih godina 40. i 50. kao što su ovi ovdje pobosni umišljali, su najbolji ljude, su najbolji muslimani. Oni ukradu, vi ćete tamo pisaću mašinu i onda tamo kucaju neki letak po noći i oni misle da su uradili za islam nešto. Kuca letak tamo neki kad treba nešto. Slušaju radio tamo, kaže, iz Ankara i onda kucaju letak na osnovu toga i to njima djelo za islam. To neki njima ili bogougodno djelo. Misle i badet neki čine. Rade nešto ima Allah. Kuca tamo letak što je čuo sa radija Amerike ili radija iz Turske. Zamislite ti ludova i ihvanskih. Najveći su im razapnici, jeli djeca njihova. Gdje su oni? Gdje su oni da kažu istinu, da se bore? Zauzeli su vlast, vladaju u Bali ove ihvanđijske godinama kroz islamsku zajednicu. Ovaj Ali Izetbegović, dok se kolju ubijaju muslimani, Allah ga uništio, on od Balija načinio demokrate, ide tamo sa Franjom Tuđmanom i pije šampanjac. Ovaj hrvatska sotona, ovaj škutor ustaški od iz komunističke jeli, porodice, čača mu se ubio i sebe i majku njegovu, ne ovim redom, prvo je majku izgleda ubio njegovu, pa onda sam sebe ubio iz lude komunističke porodice, postaje tamo jeli, neki otac Hrvatske i ovaj Aljo Sotona ide kod njega, pije šampanjac dok ovaj drži logore tamo po Hercegovini, pravi krstove na svakom brdu, tamo sve su džamije porušili, ukroje jedan veliki dio Bosne, ali Balije, Ustaše, Balije kojima je kibla Zagreb, jeli, njima to ne smeta nešto puno. Kaže dalje ovdje, sve su se narodne, kaže, organizacije su se trudile da dobiju čast sudjelovati u ratu.
Ma laže oni vas da bježe od rata. Egipat toliko miliona ljudi da su to radili, bilo bi, jeli, rezultata i bilo bi prije rezultata i ne bi bilo ovako da je tačno to da su sve organizacije tvrde da ih ima milioni, postavili bi šarijat. Šta radi milion ratnika? Šta će uraditi? Zauzme čitav dunjaluk, a kamoli da onaj promijeni nekoga taguta tamo, da skine u Egiptu. Kaže, sve su se narodne organizacije trudile da dobiju čast sudjelovati u ratu. Ovo je hvala, znači, egipatskog nacionalizma, ovog, arabizma, ovoga smrdljivog tamo. Kaže, sve se narodne organizacije trudile da dobiju čast sudjelovati u ratu. Koja je to narodna organizacija? Ne spominje ni jedne. I, znači, zašto se bore? Da se uspostavi šarijat Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, ili u ime Allaha se bore, ili u ime Egipta, u ime arapskog nacionalizma. Šta hoće? Hoće da napravi palestinsku državu ili hoće islamsku državu u Palestini? Šta hoće? Jesu li oni egipatski muslimani ili su oni muslimani u Egiptu? Ko su oni? I evo vidimo, znači, kako hvale sve te moguće organizacije, a ljudi su zabludi po pitanju, jeli, današnjih ratova. Znači, nema rata u Iraku. Ima džihad u Iraku, a rata nema. Ove bradanje sa zapada idu svake godine na ljetovanje u sred Bagdada. Leta avionima, nema problema. Brade Gelabije hoda po Bagdadu. Otišao na ljetovanje da posjedi porodicu. U sred Bagdada. Nego mi po vijestima ovako čovjek bi rekao, to je ratno stanje se. Tamo nema rata, tamo ima džihada. Kakav rat? Tamo ima borba na Allahovom putu. Kao i na svakoj zemlji, u svakom mjestu. A kakvo pričanje ratu tamo? Kakve su? To je vrlo mali broj vjernika da ih Allah nagradi. To su najbolji ljudi na svijetu. Isto tako oni 80. godina, tagutska ulema i Saudije priča, treba džihad, svaki pojedinac mora ići, treba muslimane pomoći. To je bilo ima Amerike tamo. Sad su ti ljudi tamo, talibani, postali teroristi kod ovih krstaša. Prije su bili narodni heroji. Sjećate se, leti raketa. Tamo je šalju na mjesec, gdje je šalju u Vasionu, negdje raketu šalju, priča tamo, onaj Sotona. Divljak onaj Reagan, kaže, hrabri narod Afganistana se bori. Zvao te neke predsjednike iz plemena, njih sedam, došli u bijelu kuću. Hvale i tamo, Rambo, ako ste gledali, ide, bori se. Rambo ide da se bori u Afganistan tamo s muslimanima i opet kasnije ti ljudi postanu na jednom preko noći. Fundamentalisti neki teroristi, neki kebabisti, ne znam, taksisti, šta kako ih više zovu, ove zapadnjačke, ove izdajice vjere, ove Sotone, Hvanđije, ovi Mekelijevci i tako dalje, Sufi, ovi Tablighi i tako dalje. Vidimo, znači, kako je tih 10 godina, od 79. do 89. 10 godina ratovanja, 10 godina džihad u Afganistanu, prijatelj ovoga Bin Baza, ovaj tagut tamo, Zijaul Haq, što je bio vladao godinama tamo, po Pakistanu, tagut, jedan običan lopo, pljačkaš, vidimo ga, kaže, tolika zemlja pakistanska, da je milion ljudi poslao tamo, rat bi završio ubrzo, milion ljudi, da je svakom dao po pušku, po jedan metak da opali milion metaka, da pukne na svaki dan protiv Rusa, pobjedi bi prije, ne bi toliki narod poginuo, ne bi slušana zemlja bila Afganistan. To su ti prijatelji Bin Baza. Glavni su prijatelji toga šeha i te saudijske uleme i ovi ostali bili ovi taguti. Prijatelj njegov tagut iz Jordana, prijatelj njegov saudijski tagut, prijatelj mu tagut pakistanski, prijatelj mu libijski tagut, prijatelj mu Magrib, tagut iz Magriba tamo su. Iz Maroka. Sve su im taguti, ovi arabski vladar, sve su im to prijatelji. Sve su sve proglasili hilafetom sve, a ne može musliman doći tamo da živi, nema hilafet. Ne možeš ženi tamo, tamo iz ti zemalja neku muslimanku, ne, ti nisi dovoljno čist, nisi ti njihove rase, nisi ti dovoljno čistunac da oženiš njihovu tamo neku beduinku. To je samo kao jedan primjer, koda se nama stalo do beduinki tamo neki, ili do beduina. I, jeli, da su htjeli pomoć. 10 godina ratovanja, milion ljudi da pošalje ovaj tagut iz Saudije, milion ljudi da pošalje ovaj tagut iz Egipta, milion ljudi ili 5 miliona da pošalje iz Pakistana, da oslobodi svoju braću muslimana ako su htjeli. Oni su tamo po kog vojnika, po kog čeka, pošalje malo para, daj, hajde, malo tamo, jedni ljudi išli tamo. Pakistanci tamo u Pakistanu, alkohol, javne kuće, ono, a preko granice idu ljudi tamo da se bore. Pa da su poslali, na granici su tu Rusinicu mogli kontrolisati ništa. Milion ljudi pošalješ, milion metaka ispali, gdje su Rusi? Da nam bi ostali 10 godina da je tako. Nego to su sve male skupine, trebaju da se probude muslimani. U Čečeniji, ovaj tagut je uspio Čečene da okrene ove Sufije. Svi su šehovi uz Putina sada, zar ne vidite uz tagute, uz ove krivoslavce ruske tamo. Zar ne vidite da su oni na njihovoj strani potpuno Čečeni? Ima studenata vamo,